Same i preobrazi se pred njima i zasija se lice njegovo kao sunce, a haljine njegove postadoše bele kao svetlost. I gle, javiše im se Mojse i Ilija koji s njim govorahu. A Petar odgovarajući reče Isusu, Gospode, dobro nam je ovde biti, ako hoćeš da načinimo ovde tri senice, tebi jednu i Mojsiju jednu i jednu, ili dok on još govoraše, gle sjajan oblak i zakloni, i gle glas iz oblaka koji govori, ovo je sin moj ljubljeni koji je po mojoj volji, njega slušajte. I čuvši, padoše učenici ničice i uplašiše se veoma, i pristupivši, dohvati ih se Isus i reče, ustanite i ne bojte se. A oni, podignuši oči svoje, nikoga ne videše do Isusa sama. I kada silažahu sa gore, zapovedi im Isus govoreći, nikom ne kazujte što ste videli, dok sin čoveči iz mrtvih ne vaskrsne. Slava tebi, Gospode, slava tebi. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, draga braće i sestre, neka bude ovaj dan blagosloven u ovoj našoj crkvi, u ovom našem gradu, u našoj državi. Ovo je jedan od velikih Hristovih praznika, preobraženje Gospodnje, i zato smo se kao narod Boži, sabor pravoslavnih hrišćana, sabrali na ovoj svetoj službi, da i danas pokažemo da nas na ovom mestu spaja naša zajednička vera, zajedničko krštenje u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. I taj Duh Sveti koga smo primili na svetom krštenju, i on je opet ovde sa nama i otvara naš um da razumemo ove evanđelske reči koje nas radi i naše gradi spasenja zapisao sveti apostol Matej o jednom veličanstvenom događaju na gori Tavoru, kada je Gospod uzeo svoja tri učenika, Petra, Jakova i Jovana, i pred njima se preobrazio i njegovo lice se pokazalo kao sunce, a njegove haljine bele kao svetlost. To je taj veličanstveni događaj koji oko ljudsko do tada nije videlo, niti su uši ljudske čuli da je moguće da čovek vidi tu svetlost neprolaznog carstva nebeskog i da ostane živ. U isto vreme videli su učenici njegovi pored Gospoda proroke velike starozavetne Mojsija i Iliju. I to treba da znate, da oni nisu inače živeli u isto vreme, ali to hoće Gospoda pokaže, braćo i sestre, da tamo gde je Bog, tamo nema vremena ni prostora i tamo su svi zajedno. Zato mi u našim molitvama ispovedamo i kažemo da naš Bog nije Bog mrtvih, nego Bog živih. I jednoga dana kada i mi odemo iz ovoga sveta, srešćemo sve one koji su pre nas otišli pred lice Božije, a opet u isto vreme se nadamo da će Gospod doći sa slavom da sudi živima i mrtvima po drugi put u ovaj svet.
I kada dođe, on će uspostaviti to dugo najavljivano i očekivano carstvo nebesko. I u tom carstvu nebeskom on će razdvojiti ovce od jaradi, razdvojit će dobre od zlih. Zato, braćo i sestre, smisao našeg života se upravo od trenutka rođenja do smrti projavljuje i pokazuje u tome da budemo ljudi, da budemo deca Božija, da shvatimo zašto smo se rodili, kuda idemo, kakav je cilj našega života. Mnogo je nas u ovome gradu i nas ovdje prisutnih na ovoj službi koji su došli na ovu službu sa svojim problemima, a nije ih malo. Počev od onih zdravstvenih koji su često najteži, nema većeg problema za svakog od nas nego kada naiđe bolest i kada nas suočava sa neposrednom smrtnom opasnošću. I ne samo nas, nego i one koje volimo. Mnogo je nas koji imamo i različitih finansijskih, materijalnih problema, bračnih problema, problema sa decom, problema na poslu, problema što nema posla. I ko može reći da nema neku nevolju, neko stradanje, neko iskušenje, neki problem? Kako ga rešiti, braće i sestre? Ja vam upravo o tome govorim, da se ovdje na ovom mestu lakše može doći do tajne smisla našega života. Zato bi vašoj ljubavi predočio jednu priču koju sam svojevremeno pročitao, a mislim da je smislena i poučna. Jedan profesor je održao predavanje na fakultetu i predavanje nije bilo vezano za tu temu o kojoj ja sada govorim i o kojoj je na kraju predavanja student postavio pitanje. On je pitao profesora: kažite mi, profesore, u čemu je smisao života? Profesor se zamislio, pomišljajući da ga mladić provocira, a onda je postavio pod pitanje: da li ti stvarno želiš da ti ja odgovorim na to pitanje? Kada je student potvrdno odgovorio, on ga je izveo na stranu i zaželeo je da taj odgovor podeli sa njim u četiri oka. Otvorio je svoj novčanik i iz tog novčanika izvadio je malo parče ogledala nepravilnog oblika i rekao mu je: vidiš, ja sam se rodio u vreme Drugog svjetskog rata, kada se jako teško živjelo, kada smo svakodnevno bili suočeni sa smrtnom opasnošću, nije bilo ni dovoljno hrane, a kamoli igračaka ili slatkiša. Jednom su me poveli u grad i šetajući trotoarom ulice, našao sam na trotoaru ovo parče ogledala. Za nas koji smo živjeli na periferiji, to parče ogledala je bilo nešto novo, nešto zanimljivo, jer nije bilo, rekoh, nikakve igračke. I onda kada sam se vratio kući, shvatio sam šta sve mogu da uradim sa tim parčetom ogledala. Prvo što sam uočio to je da kada okrenem to ogledalo prema suncu i počnem blago da ga pomeram, ono osvetljava neke tamne prostore koji nemaju svetlosti. I tada sam shvatio da je Bog zaželeo da čovjek u svome životu otkrije mnogo tih tamnih prostora i da uspe uz svoju žrtvu i uz pomoć Božiju da otkrije odgovore na mnoga životna pitanja. To me je nateralo da učim i čitav život učim, trudeći se da saznam nepoznato. A mnogo ljudi pre mene je prošlo tim putem i moguće je naći odgovore na mnoga pitanja, pa i na to životno pitanje koje si ti postavio: u čemu je smisao života. I evo ja ti odgovaram: smisao života je da donesemo svetlost tamo gdje je nema. Dakle, Gospod je u svet doneo svetlost, braćo i sestre, i zato sveti Jovan Bogoslov s pravom kaže: dođe svetlost u svet, ali ljudi ne poznaše svetlost jer njihova dela behu zla. Kada sam rekao da dolazimo ovdje u crkvu sa svojim nevoljama i problemima, budite sigurni da dolazimo i sa svojim slabostima, sa svojim grehovima, sa svojim zlom. Zato je potrebno da u naše duše unesemo svetlost Hristovu. Zato je, braćo i sestre, potrebno da razumemo ovu reč evanđelsku koja kaže da se baš onako kao na krštenju i u preobraženju na Tavoru čuo glas sa neba koji kaže: ovo je sin moj ljubljeni koji je po mojoj volji, njega poslušajte. Taj sin ljubljeni je to ogledalo koje može da donese svetlost u našu dušu, u naše srce, u naš um.
Ako osvetlimo našu dušu, um i srce, budite sigurni da ćemo mnogo lakše odgovoriti na sva životna pitanja i na sve ono što nas muči i razumeti i krst koji nosimo. Zato što je Bog Otac tako blagoslovio da i njegov sin bude razapet na krstu, čime je pokazao da niko od nas neće živjeti, a da ne nosi neki svoj životni krst. Ali u isto vrijeme podigao iz mrtvih sina svoga rano ujutru nedeljni vaskršnji dan Duhom Svetim. To što je Hristos ustao iz mrtvih, braćo i sestre, to je temelj naše vere, temelj naše nade, da i mi možemo da se preobrazimo, da vaskrsnemo i da živimo zajedno sa Bogom u neprolaznom carstvu nebeskom, gdje neće biti ni bolesti, ni tuge, ni žalosti. To je, braćo i sestre, nada koja nas može pomagati i krepiti u svim našim stradanjima. Zato vam želim da vam ovaj današnji dan bude blagoslov Božji, da preobraženje Gospodnje bude i preobraženje naše, da od ljudi grešnih postanemo ljudi čestiti, vrlinski, dobri, pametni, smisleni. I zato neka vam majka bude crkva, a kome crkva nije majka, budite sigurni da mu ni Bog neće biti otac. A ako nam Bog nije prijatelj, onda budite još više sigurni da mi nemamo većeg prijatelja niti pravog prijatelja od njega. On je taj koji neizmjerno voli i dobre i loše, i velike i male, i muško i žensko, i stare i mlade, zato što je Bog ljubavi. Zato taj Bog ljubavi daje svoga sina da nas on pouči kako ćemo i mi biti Božji. Amin.